par krugova, u tome ćemo izabrati najbolje i dodijeliti im pekare. E, da bi prigrijalo, ali kasnije žetva dvije nedelje sigurno. Dakle, prvi nam tamo kreće Marija Pesić. Marija je na tulipanu, pastuku, lipicancu. Iza Marije nam je Marko Benić. Marko je iz Davora, konjogajska udruga Slavonija, Slavonski Brod. Branimir Ćorić nam je drugi, konjogajska udruga Slavonija, on nam stiže iz Lužana. Treći nam je po redu Domagoj Grgić. Domagoj Grgić je iz Kobaša, konjogajska udruga Slavonija, Slavonski Brod. Četvrti po redu nam je Filip Marinčić, konjogojska udruga Slavonija, on nam stiže iz Oprisavaca. Peti nam je Mihajl Tandarić, Miha nam stiže iz Slavonskog Kobaša, konjogojska udruga Slavonija. Šesti nam je Vedran Mirković, Mirković nam stiže iz Ruščice, konjogojska udruga Lipicanac, Ruščica. Sedmi nam je Ivan Lucić. Lucić nam stiže iz Ruščice, konjogajska udruga Lipicanac. Osmi nam je Josip Maričević. Brnjak nam stiže iz Slobodnice, konjogajska udruga Lipicanac. Deveti nam je Andrija Kava, konjogojska udruga Tulipan, Šumeće. Deseti nam je Jovan Karapanđa, konjogojski klub Vranac, Velika Kopanica. Jedanaesti nam je Juraj Perković, on nam dolazi iz Svilaja. Dvanaesti nam je Ivan Kereković, Bačiva nam stiže iz Živika. 13. nam je Željko Debak, konjogojska udruga Žeravi i Štitara. Naravno, valja napomenuti i zahvaliti se obitelji Lucić. A bit će poznati ako reknem Bebanovima. Oni su nam pozornicu lijepo okitili, uredili da može biti ovako rišlja i stari ponjava složeno i da to ipak lijepo izgleda.